ونسلم على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Draga braćo, dragi vjernici, draga džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Teško je naći riječi kojima bi mogli izraziti sve strahote koje se dešavaju među braćom ovih dana u Palestini. Barem nama ovdje u Bosni i Hercegovini i jasno što se tamo dešava. Vidjeli smo mnoge zajedničke stvari. Sami se događaju i ostalo sve što smo mi prošli. Sjećam se da je za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini jedan naš profesor iz Saudijske Arabije tada kazao ovako: zaista je Evropa pala na ispitu moralnosti u Bosni i Hercegovini. Kada su trebali da nas zaštite, nisu. Mogli jesu, odnosno proglasiti nas da su nas zaštitili, pa su opet uradili to su radili. I on je to dobro kazao. Ovaj zapadni svijet koji vodi civilizaciju, velesile koje vladaju u svijetu, su to uradili i dobro je kazao pale na ispitu morala. Ja kažem, sada, na ovo pitanje u Palestini, na ovom problemu, je pala ne samo Evropa, nego i Amerika. Na ispitu morala i moralnosti. Ono što smatram da je bitno za nas muslimane, da sve što se dešava kod nas, a i globalno, posmatramo kroz prizmu Kur'ana. Braćo moja, mi smo vjernici i vjerujemo da je Kur'an uputa koja je univerzalna, u kojoj su pojašnjenja za sve što se dešava i što se desiti sudnjega dana, ali nažalost malo je među nama onih koji čitaju Kur'an tako, koji kada čuju razne komentare o nečemu što se dešava i tako dalje, otvore Kur'an da vide šta Kur'an kaže o tome, pa da kroz Kur'an dođu do pravoga stava koji nije upitan, koji je utemeljen na apsolutnoj istini riječima Allaha dželešanu. Govor o Kur'anu, tako i ovdje. Cijeli svijet je zapanjen, začuđen. Ne mogu da vjeruju da se tako nešto može dešavati danas, u ovom vremenu. Takvi zločini, kršenje svih mogućih rezolucija, zakona, državnog prava i ostalog i tako dalje. Ali, braćo moja, ako otvorimo Kur'an i pogledamo šta Kur'an govori o Benu Israilu, o Jevrejima, onda će nam biti smiješno. Prije 1450 godina Kur'an o tome govori. Prvo, što malo ko od nas zna, jeste da je govor o Jevrejima u Kur'anu i Kerimu zastupljen više nego govor o bilo kom drugom narodu. Kur'an ne govori o Korejsku, toliko koliko govori o Benu Israilu. Najviše prostora u kur'anskim ajetima zauzima Benu Israilu, što je jasan dokaz da nas Kur'an upozorava na tu činjenicu da će Jevreji igrati negativnu ulogu na globalnom planu. I kada čitamo ta ajeta, vidjet ćemo da sve ono što se dešava nije uopšte čudo. To je njihova nada, to je njihov mentalitet, to je njihovo ubjeđenje, to je njihova ideologija koju se oni stide, koju javno zagovaraju i za koju su dobili podršku velesila koji danas vladaju svijetom. Kur'an
takve najbolje među sobom su ubijali. I onda nije čudo da se tako odnosu prema drugim. To je jedini narod, kako nas Kur'an uči, koji je i Allaha dželešanu ismijavao, koji su ponosili se svojim bogatstvom i zlatom, koji uvijek se okupljaju i koji je njegov Bog i njegov božanstvo, kazali Allahu, ti si škrb, ti si sirovat, ti si jadnik, ti si bijedan, jedu Allaha mamdur, kako je Kur'an stoji. Allaha, ruka je stisnuta, a mi smo naše ruke, mi imamo novac, ti nemaš. Zamislite da ti ne. To je njihova akida, to je njihovo ubeđenje, to je njihovo vjerovanje, to je takav narod. Naravno, izuzetaka uvijek ima, ali danas su nacisti, većina njih, pogotovo oni koji stoji za države Izraela. Nacisti, fašisti, nacionalisti. I to je činjenica. Pogledajmo samo nekoliko ajeta koji objašnjavaju njihov odnos prema nama, prema vjernicima. Kaže Allah dželešanu: "Teđidenne ešedde nasi adavatan lilladine amanu ljehuda walladine ašraku." Ti ćeš naći da su najveći neprijatelji vjernicima Jevreji i oni koji su mušnici, koji su politeisti. Dakle, kuranski tekst je jasan. Zar treba tu nešto tumačiti? Otvoreno jasno, to je tako i to je istina, to su Allahove riječi. I mi imamo situaciju danas da arapski režimi normaliziraju odnose, uspostavljaju prijateljski odnose sa tim takvim cionističkim režimom. Sve ono što oni radi nije ni isti za ono što mi uradili da mogu. Jer Allah dželešanu na drugom mjestu Kur'anu kaže: "Ova tuhfi sudurhum ekbar." A ono što oni u svojim ljudima protiv nas kriju je još više, još veće. Kaže Allah dželešanu: "La yaktumuna fi mu'minin illa wala dhimma wa ulaika hum mu'tadun." Oni kada su u pitanju vjernici ne poštuju nikakve dogovore, ugovore, potpise, konvencije, ništa, niti nikakvo srodstvo, sporazum, posredstvo, preporuku i tako dalje. Ništa tu ne vrijedi. Dakle, čitamo Kur'an, pa ćemo vidjeti i bolje razumjeti ovo što se dešava tamo. S druge strane, kako se ponaša taj narod u Gazi? I to je ono što je fasciniralo cijeli svijet. Veliko je to, da smo doživjeli da 95% ukupnog stanovništva na planeti podržava Palestince. Da se oglasilo protiv tog nasilja. To je veliko, to se do sad nije desilo. I to je početak preokreta dešavanja u Palestini. Veliko je to kako se ponaša taj narod, naša braća u Gazi, uslijed svih tih stradanja. Preko 60% ukupnog stabilnog prostora su razrušeni. Preko 60%. Bolnice, vidjeli ste sve da ponavljamo. Ali ste isto tako vidjeli apsolutnu podršku palestinskog naroda, vojnu krivu Hamasa, koji uradio to što uradio. Nema niko da je kazao što ste to radili. Svi, kao jedan, 75 godina trpiti taj teror, da upravo kad hoće, ubiju koga hoće, služiti kuću, čiju hoće. Dosta. Prekidilo. I to je glavni razlog da je to Hamas započeo. Da pokaže da nije sa robom, pa izgleda vojska i tako dalje. Da pokaže da može. Odnosno da pokaže ono što se uvijek pokazuje u ratovima muslimana, ako su sa Allahom, da je pobjeda od Allaha, a ne od nas, od naših tehnologije, oružja i ostalog i tako dalje. Vidjeli ste oni primitivni tamo naprava i ostalo. Ali ono što je zaista pokazatelj jednog novog doba za islamsku stvar u cijelom svijetu, koje počinje odavno naša Gaza iz Palestine, jeste
islam. To je Kur'an. Čitajte Kur'an. I mnogi su u Americi, pogotovo u Americi, bio u Evropi, Zapadu, tako dalje, nemuslimani, misle da čitaju Kur'an i da otkriju tu ljepotu i da kažu, mnogi su kazali, i to je se ponovno nekoliko puta, kada su po prvi puta čitali Kur'an, nemuslimani, na engleskom jeziku prijevodu, da su se zadivili, da su se iznenadili kako su zapadi živjeli, koliko je propaganda od crna islama i muslimani, a islam nije nema ništa, naprotiv Kur'anu našu pravu istinu, ono što fali danas čovjeku, pa i koji. Šta je naša obaveza? Šta smo mi dužni? Odmah prvi dan, drugi nakon sukoba, nakon početka tih dešavanja u Gazi, svjetska islamska ulema je izdala svoju fetvu. Počnu fetvu u kojoj između ostalog stoji. Islamski šerijat zahtjeva da od vladajućih režima i službenih vojski da nikad intervenšu kako bi spasili Gazu od genocida i masovnog uništenja. Pogledajte od režima, vlasti, vojski, regularne vojske. Naravno, to se nije desilo. Ali bitno je da imamo uledu koja je neovisna od tih režima i da može kazati istinu da je javno obzor. Dalje, ostavljene Gaze i Palestine da budu istrebljeni i uništeni je izdaja Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedan od najvećih grijeha pred uzvišenim Allahom dželešanu. Vojna intervencija je šerijatska obaveza posebno iz 4 zemlje koje graniče sa Palestinom, Egipat, Jordan, Sirija i Liban. I to je najnormalnije što se treba desiti. Ali se nije desilo zbog tih režima koji su uzvodeni, koji su podređeni zapadnom silom i koji to nisu smjeli. Ako to oni nisu radili, obaveza se prenosi na njih, pa do svakog muslimana na svijetu gdje živi. Da uradi što je u njegovoj mogućnosti za pomoć koju će Palestinu. Šta možemo uraditi? Dobro, čije mi snage još nismo svjesni. Dobro, koju nadam se činimo svi ako Bogu i materijalna pomoć. Nije braćo više uopšte bitno koliko će njima ta pomoć stvarno pomoći i vrijediti. Više je bitno da mi uradimo što možemo, što je u našoj moći. Da se mi svrstamo otvoreno javno na stranu istine i pravde kako bi zaslužili Allahu džalnu milost. Ne smijemo dozvoliti, dakle vidite, države pravne zabranjuju i tako dalje, ali hvala Bogu i u tih država narod je stao protiv tjedena, protiv nasilja. Ono što ja čitam u svojih dešavanja tamo na osnovu Kur'ana, na osnovu hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govori o ovim ahli zaman, zadnjim nedanima, zadnjim periodu egzistencije na planeti, jeste da je ovo početak oslobađanja, konačnog oslobađanja Palestine, koje će rezultirati vojnim krajem, porazom Izraela i svi oni koji ga podržavaju. Teško je to zamisliti, ali to će biti. To je tako. Jer Allah podržavaju, kada Allah govori o propasti griješnih naroda, zašto su propali? Zbog nemorala i nasilja. To oba je itekako prisutno danas na svjetskoj sceni, na zapadu koji vodi ovaj svijet. I po Božjim zakonima, ta civilizacija, taj pogled mora pasti. A po hadisima koji govori o ovom vremenu, o nasilničkim režima koji će se završiti, posle njih dolazi kako što je hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili došlo u hadisu, da će se ponovno uspostaviti hilafet na menedžu, na konceptu poslanstva. I da će to biti hilafet u Kudsu, u Palestini. I to su ti dani. Pitao sam se kako će muslimani su dužni da vladaju svijet. Da svijet vode pravim putem koji je jedini moguć na osnovu objave Kur'ana. Ovo današnje stanje u svijetu je najbolji pokazatelj kako je nemoguće pravilno organizirati život na ovoj planeti bez Božje uputi. Na čemu se temelji ekonomija zapada? Svega kocke, droga, prostitucija, nema što tako.
islamski koncept, koji je bio na sasvim drugim vrijednostima, to je koji zadnji bio propast. I on se zadnji bore. Zadnji je to borba protiv islama, borba za život i smrt. Ako islamski koncept zaživi, oni padaju, a zaživit će ako Bog. I to je ovo vrijeme. Kažem, godina je 5, ali najbolje 10, po mojoj prosti, za onoga što vidim, ali sam to 10. Pitao sam se kako će muslimani ponovno preuzeti svjetsko kormilo, a vidite kako su razjedini i slabi i ekonomski i vojno i tako dalje. I onda kad se ovo počelo dešavati, sam shvatio da će to biti reset, da će Allah zadržavati na svoj način, jer to radi atomski i treći svjetski. Jesu to prirodne nepovode kao prviši narodi koji su uništavani zemljotresima, vulkanima, kamenom kišom sleba i tako dalje, ali će biti jedan reset i kada će sa ponovog starta muslimani imati najveću šansu da drže nadalje i preuzmu kormilo svjetskog kormila u pobjedu čovječanstva pravim putem. Molim Allaha Đelešanu da nam podari istinski iman, da ostanemo vjernici, da islam jedino rješenje, da budućnost pripada islamu i muslimanima, da nam podari snage da iz ovih dešavanja zaključimo i u svojoj praksi primjenimo ono što treba, a to je da prestanemo raditi protiv drugih, da pored svega što smo mi doživjeli ovdje što sad danas nas doživljavaju, da nam Allah podari snage da priznamo svoje greške, da odustanemo od svoje ličnih interesa, da se ujedinimo kao muslimani na putu očuvanja koje naše godine kao bi na nju očuvali islam. Molim Allah da Bog na tome pomoći našoj braći u Palestini i svim mjestima koji su postavljeni i da u ovim događajima da preokrenuti